se o pripremama za početak deportacije ilegalnih ekonomskih migranata iz Bosne i Hercegovine u zemlje njihovog porijekla. Kao ministar sigurnosti moram reći, od početka sam se trudio da migrantski problem rešavamo. Naišli smo na situaciju da prethodno vijeće ministara pa i Ministarstvo sigurnosti 5 godina nije radilo ništa na ozbiljnom sprečavanju ulaska ilegalnih ekonomskih migranata. Taj nas je problem zatekao, počeli smo da ga rešavamo, išlo je dobro i pojavila se pandemija. Sada se ponovo vraćamo u istom problemu. U tom smislu tražim od Ministarstva sigurnosti i sebe i nadležnih institucija novi pristup. Novi pristup je da ne djelujemo na način da migranti trajno ostaju u Bosni i Hercegovini, nego da se uđe u novu fazu njihove deportacije. U tom smislu, jučer sam zvaničnim aktom od gospodina Slobodana Ujića, direktora službe za poslove sa strancima, tražio da nam utvrdi tačan broj ilegalnih ekonomskih migranata po zemljama njihovog porijekla. Pakistan, Bangladeš, Afganistan, Maroko, Alžir, Tunis, Sirija i Irak. Ovdje moramo napraviti razliku sa Sirijom, to su ratne izbjeglice i mi moramo da brinemo po njima na adekvatan način. Mi također želimo da služba za poslove sa strancima tačno utvrdi identitet svih tih ljudi, jer kao što znate, Ministarstvo sigurnosti raspolaže informacijama da veliki broj, ekstremno veliki broj od njih ne želi da ovoj zemlji i našim sigurnosnim službama pokaže svoj pasoš, ličnu kartu ili drugi identitet. Takvim načinom skrivanja svog identiteta moguće da se radi i o terorističkim grupama koje su pobjegli iz svoje zemlje ili o kriminalnim grupama i ovdje će čekati godinu, 2 dana da uđu u zemlje Europske unije, promijene identitet i sakriju svoju prošlost i odigraju jednu ulogu spavača ako dobiju nalog od određene terorističke službe. Ministarstvo sigurnosti od službe za poslove sa strancima traži do najkraćem roku, jer se nalazimo u jeku pandemijske krize, provede anketu među migrantima o tome da li ima oni koji pristiju na dobrovoljnu deportaciju. Mi ćemo napraviti taj spisak, dobit ćemo ko od njih to traži. Od njih ćemo uzeti, odnosno služba, pismene izjave kako bi mogli da uđemo u fazu i proceduru razgovora sa diplomatskim predstavnicima njihovih zemalja akreditiranih u Sarajevu. Ovo je neophodno uraditi zbog određivanja i obezbeđivanja novca za deportacijske letove, a prije toga završetak svih neophodnih pravnih radnji zbog legaliteta cijelog postupka. Na ovaj način Ministarstvo sigurnosti želi da postigne nekoliko efekata. Da zaista skinemo Bosni i Hercegovini na ogroman balast od 8-9 hiljada ljudi koje mi ne možemo ekonomski izdržati u situaciji kad će naših 50 i 60 hiljada ljudi ostati bez posla. Želimo da djelujemo i psihološko obeshrabrujuće na nove migrante koje treba očekivati kada se granice ponovo liberaliziraju nakon prolaska pandemije. I ovo je poruka i pojedinim zemljama Europske unije da mi nećemo pristati da budemo depo za migrante gdje će oni vršiti selekciju uspješne radne snage, odnosno kvalitetne radne snage, a da naše domaće stanovništvo nema nikakav komoditet, da na ovaj način želimo da smanjimo i strah i nelagodu domaćeg stanovništva. Koristim ovu priliku da zaista javno potenciram ono što veoma uspješno radi MUP, Unsko-Sanskog kantona. Oni su danas prebacili više od 320 ili 330 ilegalnih migranata u novo naselje Lipa, a OM će to finansirati. Sve je to jako dobro. Policajci odlično rade svoj posao, ali se ovaj problem u narednom periodu mora rešavati na način kako smo krenuli i kako Ministarstvo sigurnosti žele. Hvala lijepa, stojim na raspolaganju za vaše pitanje. Prelazimo na pitanja, čim se sve prvo BN televizija. Gospodine Šarić, BN televizija. Kako mislite da utvrdite identitet ljudi koji ne žele, koji u stvari nemaju dokumente kod sebe, da li su bacili sati ili nije bitno, pogotovo u ovom sad vremenu, i koliko bi sve to moglo trajati dok ne počne ekstradicije? To će biti jedan proces, ali najvažnije je napraviti prvi korak. Mi moramo u okviru vijeća ministara i parlamentarne skupštine BiH promijeniti zakon. Ljudi koji ne žele da otkriju svoj identitet ne mogu ići više u centre za smještaj ilegalnih migranata, nego moraju ići u pravi pritvor.
i bit će tamo godinu ili 2 ili 5 dok se ne otkrije njihov identitet, makar ćemo mi predložiti takva zakonska rješenja. Jer ovo je multidisciplinarni pristup, imate i sigurnosti, imate i zakonsko-pravni, jer nemoguće i dalje živjeti sa situacijom da migrantski problem postoji 5 godina, a da bivše vijeće ministara nije predložilo maltene promjenu niti jednog zakona, niti jednog odluke. Promijenit ćemo zakonska rješenja i oni će morati biti u svakoj normalnoj evropskoj ili zapadnoj zemlji u pritvoru dok sami ne otkriju svoj identitet. Al Jazeera. Aida Bečić, Al Jazeera. Pitanje, s kojim zemljama ste iskomunicirali povratak migranata i da li su ambasade tih zemalja pristale i pristaju na njihov povratak? Pouzdano znam da pojedine zemlje kao što je Pakistan neće biti kooperativne u cijeloj ovoj priči. Mi najviše, znate i sami, ilegalnih ekonomskih migranata imamo iz Pakistana, Afganistana, Bangladeša i drugih zemalja. Međutim, ako odbiju da surađuju sa Ministarstvom sigurnosti i našim sigurnosnim strukturama i vlastima Bosne i Hercegovine, ja ću bez imalo kompleksa tražiti da se pakistanski ambasador proglasi persona non grata u ovoj zemlji i da bude upućen u svoju matičnu državu. Mi ne možemo kao Bosna i Hercegovina izigravati bespomoćnu vlast i onda neka predsjedništvo i vijeće ministara razmotre taj moj prijedlog. RTRS. Branka Kusmuk, ministre, služba za poslove sa strancima očigledno već je krenula sa realizacijom te vaše naredbe i odluke. Prve informacije sa terena kažu da ih je jako malo zainteresovanih, gotovo niko za dobrovoljni povratak. Razmišljate li možda u sklopu tih mjera da pokrenete i neku reviziju? Znamo da je mnogo njih izrazilo samo namjeru za traženje azila, a tu postoje zakonski rokovi relativno kratki, da se pokrene revizija i te vrste koja se i na taj način možda doprinese deportaciju. Sve što radimo moramo raditi u skladu sa zakonom i to će biti tako. Ali će se zakon primjenjivati, a ne kao do sada da svi bježe od tog problema. I ponavljam rečenicu da se Bosna i Hercegovina ponaša kao apsolutno nemoćna zemlja. Neće to više moći tako. Vidjeli ste i to su zaista ružne slike. Šta su ilegalni ekonomski migranti radili od prostora, širilo se to po društvenim mrežama u kojem su do sada bili. Cijepali, palili. To je jedna apsolutna nezahvalnost i građanima Bosne i Hercegovine i ovoj državi i zemlje Evropske unije koja nam pomaže. Prema tome, sve će ići u reviziju ukoliko ne žele dobrovoljno, tamo gdje znamo identitet, ići ćemo na prisilnu deportaciju. Evo, Slađe Šarić, pa Al Jazeera. Može jedan oko korone. Jeste li rešili, bar u Federaciji Republike Srpskoj, kada je bio problem, ono što je bilo sporno, obdukcije, posebno sudske i to, da li ste uspjeli da se dogovorite? To je problem veoma ozbiljne prirode. Mene su neki ljekari, neki ortoped, ne znam kako se zove, koji je poznat u Sarajevu da pacijenti od njega bježe kao od korone u mirnom stanju, prozvao da se ja bavim poslovima ljekarske struke. Međutim, to nije tačno. Ja sam razgovarao sa predsjednikom Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Pravosudna zajednica ima veoma ozbiljne probleme kako da se neki slučajevi završe. Mi danas imamo u mrtvačnici u Sarajevu 2 tijela, od toga je jedna osoba mlađa, rođena 71. godine, koja možda uopšte nije umrla od korone i niko ne želi od tih ovlaštenih sudskih vještaka da radi obdukciju. Morat će pravosuđe da traži nove, ako budu mene slušali, nove ovlaštene sudske patologe koji će pristati to da rade. Mora Univerzitet u Sarajevu od direktora do dekanese medicinskog fakulteta gospođe Čavljuge, do direktora tog instituta koji postoji i ne postoji nekog Sarajlića, da prvo vide zašto ti ljudi navodno nemaju uslove za rad, a radi se o pobuni patologa koji ne žele to da rade, i da jednostavno pravosuđe, odnosno tužilaštvo, naredi obdukcije koje se moraju provoditi. Imamo situaciju da ljudi iz RS-a iste struke to sa lakoćom rade, a da naši traže dodatne uslove. I vidjeti da li će oni zbog nenajavljenog štrajka ovog mjeseca dobiti pune plaće. Nije u redu, to sam već govorio, da patolozi siju strah
u smislu jako je opasno prići tijelu preminulog čovjeka, a naši ljekari diljem Bosne i Hercegovine veoma se hrabro nose i vidite pobjeđuju u borbi sa koronom. Al Jazeera. Samo još jedno pitanje vezano za migrante. Najavili ste da će sredstva koja Europska unija izdvaja za migrante u Bosni i Hercegovini biti preusmjerena na njihovu deportaciju. Hoće li to zaista biti moguće i kojim sredstvima će oni biti deportovani? Mi ćemo sad ući, kažem, ovo je prvi korak, ovo je nagovještaj precizne nove strategije Bosne i Hercegovine kad su ilegalni ekonomski migranti u pitanju. Europska unija je do sada dala, ne znam, prošle godine 40 miliona eura za smještaj u ovim našim centrima za migrante. Dio tih sredstava polako treba da se usmjerava ka ovome što mi tražimo, obezbeđivanju letova kojima će oni biti deportovani. To je proces, vidjet ćemo kako će reagirati prijatelji iz Europske unije, ali ja mislim da je to zajednički interes i da se ovaj problem mora rješavati. Ako ga sada ne krenemo rješavati, mi ćemo za pola godine imati ne 7, 8 ili 9, 10 hiljada koliko je ilegalnih migranata u Sarajevu, nego ćemo imati 20 hiljada. I mi to kao odgovorna vlast, odgovorni ljudi ne smijemo dozvoliti. Ovo je poruka svima da će se situacija drastično mijenjati. Koliko će nam vremena trebati da to riješimo, potom, ali je bitno da se vidi nova strategija, da ta strategija postoji i da ona veoma odgovorna prema građanima Bosne i Hercegovine i našim strateškim interesima. Može još jedno pitanje ima sa tri MMF da znači oko 333 miliona eura Bosne i Hercegovine, da li znate gdje će se ta sredstva upotrijebiti, može možda upravo u nabavku te opreme i ljekarima koja je neophodna za liječenje možda protiv korona? Vidjet ćemo ta sredstva prvo da treba da se odlukom vijeća ministara deblokiraju, onda će ići entitetima i postoji precizan plan njihovog utroška. To su za saniranje šteta od pandemije i ja sam potpuno siguran da ćemo od toga imati veoma uspješnu priču koja će pomoći našim privrednim subjektima i građanima da imamo što manje ekonomskih šteta, one su zaista veoma dramatične. Koliko nema pitanja od ovdje kolega koji su prisutni, mi smo imali jedan zamolbu od kolega sa Crne i omogućili smo da postavi pitanje da li je OHR tražio dodatnu zaštitu Direkcije za koordinaciju policijskih tijela i Ministarstva sigurnosti, a vezano za prijetnje gospodina Dodika. Tačna informacija da smo mi danas dobili jedan zahtjev od predstavnika OHR-a u kojem on traži da naša Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, odnosno direktor gospodin Bilić i ja kao ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine budemo upoznati da se osoblje OHR-a nakon izjave člana predsjedništva BiH gospodina Dodika u kojoj on pominje OHR kao neprijateljsku instituciju za Srbe osjećaju nedovoljno sigurni. Ovo je situacija koja se i ranije dešavala. Naša obavještajna služba OSA, naše druge sigurnosne agencije napravit će provjeru da li zaista jeste povećan stepen ugroženosti OHR-a i od koga i nakon toga Direkcija za koordinaciju policijskih tijela može pojačati mjere oko zgrade OHR ili osoblja ukoliko se zaista pokaže ovaj zahtjev realan. Da li ima dodatnih pitanja? Ukoliko nema, kolege, ja vam se zahvaljujem na dolasku i na ovu preskonferenciju. Čuvajte se. Hvala lijepo.